Povereništvo Srpskog pokreta Dveri i Ravnogorski pokret Srbije u Prijepolju su održali zajedničku konferenciju za medije, nakon koje su izdali saopštenje za javnost u kome pozdravljaju odluku Višeg suda u Beogradu o rehabilitaciji generala Dragoljuba Draže Mihajlovića. U saopštenju se navodi: Ovom odlukom ispravljena je velika istorijska nepravda prema generalu Mihajloviću lično, njegovoj porodici i potomcima, njegovoj vojsci i celokupnoj antifašističkoj i antinacističkoj borbi u Srbiji za vreme Drugog svjetskog rata. I što je najvažnije, ovim činom napravljen je odlučujući korak ka istorijskom pomirenju srpskog naroda, kao uslov za ekonomski i politički prosperitet Srbije, kaže se u saopštenju. Povereništvo Srpskog pokreta Dveri izražava i čuđenje i protest zbog saopštenja opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije u Prijepolju, jer je, kako se navodi, Sandžačka demokratska partija na lokalnom i na republičkom nivou u koaliciji sa strankama koje otvoreno simpatišu Ravnogorski pokret i lik i delo Dragoljuba Mihajlovića.